U gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici održana je prezentacija kreditnih proizvoda i linija Razvojnog fonda Autonomne pokrajine Vojvodine za poljoprivredna gazdinstva i pravna lica. Prezentaciju je organizovao Razvojni fond u saradnji sa lokalnom samoupravom grada, a kreditne linije predstavio je Dejan Slavujević. Mi imamo kreditne linije podeljene za registrovana poljoprivredna gazdinstva i za pravna lica i preduzetnike, ukupno 15 kreditnih linija, od toga po jedna kratkoročna i za pravna lica i za gazdinstva i ostale su dugoročne. Ono što je jako dobro kod nas, to su uslovi, znači ročnosti kredita su po 7 godina, grace period oko proseku 2 godine, kamatna stopa je od 1 do 3% na godišnjem nivou. Izašli smo u susret na osnovu sugestija ljudi sa terena, plaćanje anuiteta se vrši mesečno, tromesečno, šestomesečno, kako ljudima odgovara. I znači gledali smo da maksimalno smanjimo i trošak budućih korisnika, odnosno klijenata, a i vreme time što, znači cela procedura i dokumentacija, što znamo da je najveća bojazan i ovako problem kod poljoprivrednika da ne vole da gube vreme na dokumentaciju, to smo gledali sa našom službom kreditnom, da oni izađu u susret i oni dolaze na teren i pomažu se dok se ne kompletira dokumentacija. Slavujević je naglasio i to da budućim korisnicima samo ostaje da dođu u Novi Sad na potpisivanje ugovora i dodao da su do sada najzastupljenije linije za poljoprivrednike kupovina zemljišta i dugoročni krediti. Dušica Pavlović, direktorka Agencije za ruralni razvoj grada Sremska Mitrovica, je naglasila da je saradnja sa Razvojnim fondom odlična i da će se nastaviti i u narednom periodu. Ono što mogu da najavim jeste da u narednom periodu, kada naši poljoprivrednici ne budu imali posla na njivama, dakle u periodu u januaru mesecu, planu nam je da zajedno sa Razvojnim fondom Vojvodine ove iste prezentacije održimo u svakom selu u mesnim zajednicama. Na današnjoj prezentaciji prisutni su mogli da saznaju ili da prošire znanja o svim mogućnostima i pogodnostima koje nudi Razvojni fond Autonomne pokrajine Vojvodine, DOO Novi Sad. Slične aktivnosti najavljene su i za naredni period.